A na nedavno održanom izboru sportista godine u Bijeljini za proteklu godinu 2020. Poznato je i ime najboljeg sportiste u pitanju je Radenko Tomić iz bokserskog kluba Radnik. Inače, on je proglašen za najboljeg sportistu u prošloj godini, ali ujedno na toj manifestaciji povelje, priznanja uručivana su i mnogobrojnim drugim sportistima i klubovima, kao i sportskim radnicima. Evo priča o tome. Veliki uspjeh i podstrek za naredne takmičenja, rekao je nakon primanja pehara najbolji sportista Bijeljine u 2020. godini. Radenko Tomić, bokser iz kluba Radnik. Planovi su, naravno, da nastavimo sa što jačim treninzima i da napravimo što veće uspjehe za sljedeću godinu. Čekaju nas kvalifikacija za olimpijske igre i svjetsko prvenstvo u Beogradu. Dodjeljena su priznanja najperspektivnijim sportistima i istaknutim sportskim radnicima. Najbolja ženska ekipa su takmičare tekvondo kluba Sokol, a najbolja muška ekipa je rukometni klub Bijeljine. Puno nam znači jer u nekim daljim takmičenjima i u nekom daljem uspjehu mnogo nam znači. Korona je mnogo poremetila naš tok takmičenja i sve je stalo, ali polako se sad vraća sve u normalu. Rukometni klub Bijeljina, pored turnira koji organizuje svake godine u julu mjesecu, koji nam je centralni događaj, ove godine nalazi se u vrhu prve lige Republike Srpske i sigurno da u narednom periodu, pored masovnosti tog turnira koji smo planirali da napravimo, sam plasman u vrh prve lige Republike Srpske najbitniji i to nam je prioritet. Najbolji sportista iz reda osoba sa invaliditetom je ove godine Strahinja Rosuljaš iz košarkaškog kluba Okolicima Bijeljina. Nažalost, zbog povrede nije mogao da prisustvuje svečanosti, pa je nagradu preuzeo njegov otac, koji je istakao da je ovo priznanje motivacija ne samo za njegovog sina, već i za svu djecu da se bave sportom. Znači puno, znači svima, ponašto djeci sa invaliditetima, sa problema koji kroz taj sport, kroz ima razni sportova, on trenutno košarku trenira, znači ima još sportova koji mogu trenirati djeca sa invaliditetom i koji bi trebali da, znači lokalna zajednica i roditelji, svi trebali bi da se tu malo uključe, da svojim doprinosom doprinosu što više, znači da se oni mogu ostvariti ko ljudi. Sport će uvijek imati veliku podršku gradske uprave, rekao gradonačelnik Ljubiša Petrović, ali vodit će se računa da prilikom podjele sredstava to bude na transparentan način u skladu sa brojem članova i postignutim rezultatima. Opredjeljenost gradske uprave i kabineta gradonačelnika jeste snažna motivacija i podrška svim sportskim klubovima, ne praveći bilo kakve podjele, nego samo produbljujući i saradnju i podršku. Petrović je istakao da će jedan od prioriteta biti izgradnja sportske dvorane, jer je, kako kaže, izgradnja sportske infrastrukture ključna za ostvarivanje još boljih rezultata bijeljinskih sportista.